Poštovani gledalci, počinju vesti radio televizije Trstenik, ja sam Vesna Rakovac. Povodom jučerašnjeg događaja na sednici Skupštine opštine i nedoličnog nastupa šefa odborničke grupe SNS-a, opština Trstenik dala je sledeće saopštenje. Povodom pisanja medija izjave šefa odborničke grupe Srpske napredne stranke Dragana Vilimonovića da opština Trstenik finansira LGBT zajednice, ističemo da izrečeni navodi predstavljaju apsolutnu neistinu, pokušaj obmane građana kao i elementarno neznanje pomenutog odbornika. Opština Trstenik uzela je učešće na projektu koji za cilj ima prevenciju i besplatno testiranje građana i građanki opštine Trstenik na HIV. Sam nastup šefa odborničke grupe Srpske napredne stranke narušio je ugled Skupštine opštine Trstenik i same opštine Trstenik, zbog čega šef odborničke grupe Srpske napredne stranke mora snositi političku, moralnu i svaku drugu odgovornost. Opština Trstenik je u saradnji sa Domom zdravlja Trstenik, Zavodom za javno zdravlje Kruševac i drugim javnim institucijama učestvovala u finansiranju navedenog projekta u okviru koga je realizovana i akcija testiranja više stotina građana opštine na HIV. Učestvovanjem na ovom projektu, opština Trstenik je dala doprinos prevenciji i borbi protiv širenja ove bolesti, što će činiti i nadalje, jer za opštinu Trstenik briga o zdravlju građanki i građana predstavlja prioritet. Paušalne ocene učešća na pomenutom projektu i neistinite izjave u vezi sa ovakvim i sličnim projektima neće negativno uticati na istrajnost opštine Trstenik da i nadalje radi na podizanju svesti o značaju prevencije i zdravstvene zaštite u cilju poboljšanja kvaliteta života i zdravlja građana i građanki opštine Trstenik. Opština Trstenik će i nadalje raditi i na očuvanju ugleda Skupštine opštine Trstenik, koji je narušen i neprimerenim i ove institucije nedostojnim nastupom šefa odborničke grupe Srpske napredne stranke. U redakciju radio televizije Trstenik stiglo je i reagovanje Sportskog saveza Trstenik na izjavu šefa odborničke grupe Srpske napredne stranke na televiziji B92. Povodom izjave šefa odborničke grupe Srpske napredne stranke Dragana Vilimonovića datoj televiziji B92 da građani opštine Trstenik ne znaju razliku između LGBT i NBA. Sportski savez Trstenik ističe da je ovo još jedna neistina koju je izneo Vilimonović. Građani Trstenika izuzetno dobro znaju razliku između LGBT i NBA. Izjava šefa odborničke grupe Srpske napredne stranke Dragana Vilimonovića vređa inteligenciju građana. Opština Trstenik ne finansira LGBT zajednicu, ali ulaže u sport, samim tim i u košarku. Košarkaški klub Prva petoletka postiže izuzetne rezultate i na najbolji način promoviše kako sport, tako i opštinu Trstenik i Sportski savez. Upravo zbog ovakvih uspeha, građani Trstenika izuzetno dobro poznaju košarku i nazive liga u kojima se košarkaši u zemlji i svetu takmiče, rekao je predsjednik Sportskog saveza Radojko Pavlović. Sportski savez Trstenik izražava žaljenje što šef odborničke grupe Srpske napredne stranke svoje elementarno neznanje pripisuje građanima opštine Trstenik. Zadružni savez Srbije i agencije Top Events uz podršku opštine Trstenik organizuju 10. zimski sajam Seme, rasad, zaštita. Sajam će se održati u nedelju 7. februara u vremenu od 8 do 16 časova u sportskoj sali osnovne škole u Stopanji. Svečano otvaranje zakazano je za 9 časova, a sajam će otvoriti predsjednik opštine Trstenik Miroslav Aleksić. U cilju razvoja poljoprivredne proizvodnje na području naše opštine, inicijativni odbor za poljoprivredu uputio je apel Ministarstvu poljoprivrede kako bi se onemogućio nekontrolisani i nepotreban uvoz poljoprivrednih proizvoda. Inicijativni odbor za poljoprivredu uz podršku Udruženja vinara i vinogradara opštine Trstenik radi zaštite poljoprivrednih proizvoda od nelojalne konkurencije uputio je dopis Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede kako bi se povećao broj proizvođača i obezbedio kvalitetan plasman proizvoda. Naime, radi se o tome da traži od ministarstva, s obzirom da smo mi opština koja se bavi i koja ima raznovrsnu poljoprivrednu proizvodnju, da uputi dopis da ne vrši nekontrolisani uvoz, odnosno da spreči nekontrolisani uvoz poljoprivrednih proizvoda u momentu kada se to i ovde na našem tržištu proizvodi, pa onda naši poljoprivredni proizvođači imaju problem da to
prodaju i plasiraju i jednostavno u novče. Drugo, došli su do tog podatka da sve zemlje u našem regionu subvencionišu proizvodnju kalemarske proizvodnje sa određenim iznosom. Oni traže nekih 20 dinara kako bi sa time pokrili neke osnovne troškove, a šta bi se dogodilo? Dogodilo bi se da bi se povećala proizvodnja loznih kalema, povećao izvoz, a time i devizni priliv, smanjila cena kalema na domaćem tržištu, povećalo podizanje zasada vinograda, tako da bi svi sa tih 20 dinara svi bi imali značajne koristi od toga. Inače, opština Trstenik je ove godine budžetom predvidela 58 miliona dinara namenjenih za podsticaj u razvoju poljoprivrede, pre svega rasadničarske i plasteničke proizvodnje. Povodom manifestacije Dani vinara i vinogradara Sveti Trifun, turistička organizacija opštine Trstenik poziva sve proizvođače vina da se prijave za takmičenje i donesu uzorke vina u prostoriju turističke organizacije u zgradi opštine, kancelarija broj 19. Prijave se primaju do 9. februara. Uzorke treba doneti u neobojenim staklenim flašama bez obeležja, zapremine 1 litar. Ocenjivanje kvaliteta vina vršit će se u tri kategorije – belo, roze, crveno vino, a o izboru najboljeg vina odlučivat će stručna komisija. Proglašenje pobednika bit će 13. februara u okviru kulturno-umetničkog dela manifestacije u holu Doma kulture u Trsteniku. Dodatne informacije mogu se dobiti na broj telefona 715-263. I ove godine Crveni krst Trstenik uz pomoć lokalne samouprave organizovao je rad narodne kuhinje za oko 60 porodica. U našem gradu već nekoliko godina uspešno se organizuje rad narodne kuhinje za socijalno najugroženije porodice. Ovo je jedan od zadataka koji sprovodi Crveni krst Trstenik, koji ujedno brine i o nabavci namirnica, pripremi obroka, ali i o tome da se podela obroka odvija u higijenskim uslovima. Iz tog razloga je u prethodnom periodu i renoviran i uređen prostor u kome se dele obroci. Donedavno obroke je pripremala PPT Ishrana, ali zbog aktuelne i poznate situacije sa petoletkom došlo je i do određenih promjena. Od 1. februara obroke nam priprema Dom učenika srednje škole u Trsteniku. Vidim da su korisnici zadovoljni sa kvalitetom obroka. Mada ja bi još jednom apelovao na sve naše korisnike narodnih kuhinja da moraju da uzimaju i topli obrok i hleba, a ne samo hleba. Da kažemo koliko ima korisnika i ko su u stvari korisnici? Pa evo, mi imamo 150 korisnika, znači to je negde oko 60 porodica koje se hrane ovde. Mi smo u cilju poboljšanja kvaliteta obroka nabavili kobasice, crni luk, šargarepu, tako da očekujemo da će obroci stvarno biti kvalitetniji i ukusniji za korisnike. Ko finansira rad narodne kuhinje? Rad narodne kuhinje, priprema obroka, finansira naša lokalna samouprava. Ja im se na tome zahvaljujem, a namirnice dobijamo od Vlade Republike Srbije. Korisnici su uglavnom zadovoljni obrocima koji dobijaju. Meni je dobro. Zadovoljan sam, nema šta više da kažem. Korisnici narodne kuhinje obroke dobijaju 5 dana u nedelji. Kako nam je rekao Veroljub Milovanović, sekretar Crvenog krsta Trstenik, kratka pauza u pripremi obroka bit će napravljena u julu i avgustu mesecu zbog letnjeg raspusta, pa će tada korisnicima biti deljeni lunch paketi. Narodna biblioteka Jefimija u utorak 9. februara u 19:00 u likovnom salonu Doma kulture organizuje predstavljanje pesama Dragana Jovanovića Danilova Na grani vremena. Antologija najlepših pesama o Srbiji. Učestvuju Andrijana Videnović, Veroljub Vukašinović, Bratislav Starčević na harmonici i autor. Održana svečanost povodom izbora najuspešnijih sportista, sportskih kolektiva i radnika u 2015. godini. Za sportistu godine proglašena naša reprezentativka u karateu Nada Sarić. I ove godine Sportski savez opštine Trstenik uz pomoć lokalne samouprave i uz medijsku podršku Radio Televizije Trstenik organizovao je izbor za najuspešnije sportiste, sportske kolektive i radnike u 2015. godini.
Na svečanosti koja je održana u holu Doma kulture, prisutnima se najpre obratio predsjednik opštine Trstenik Miroslav Aleksić. Mi kao lokalna samouprava smo u prethodne 4 godine, čini mi se, uveli sistem u funkcionisanje sporta. Ja sam lično ponosan na to, kao i svi moji saradnici. Od 2012. godine, zahvaljujući tome što smo ustanovili instituciju Sportskog saveza, svaki klub, svako sportsko udruženje na teritoriju opštine Trstenika, imamo i 74 danas u okviru Sportskog saveza, na početku svake kalendarske godine zna šta može da očekuje do kraja godine. I ponosan sam što smo u prethodne 4 godine budžet za sport realizovali sa 100%. Taj budžet je svake godine i povećavan, tako da je sa 16 miliona koliko je bio 2012. godine, danas taj budžet za 2016. godinu 20 miliona. Dakle, mi jako dobro znamo šta znači sport, koliko je sport važan za svaku opštinu, grad, za populaciju, za društveni život, naravno najviše za one mlade ljude koji se sportom bave i zato i ulažemo u sport i to smatramo kao jednom od najvažnijih investicija. Petočlana komisija sastavljena od sportskih novinara i sportskih radnika odredila je ukupno 6 kategorija u kojima su proglašeni najuspešniji u protekloj godini. Za najbolju školu u školskoj 2014. i 2015. godini proglašena je gimnazija Vuk Karadžić. Za najboljeg sportskog radnika Ljubodrag Čeperković, predsjednik stonoteniskog kluba Grabovac Spin. Najbolji sportski klub je odbojkaški klub Trstenik, najbolji trener Ivan Jovanović. Najbolji pionirski sportista Tanja Petrović, kuglaški klub Prva petoletka. Najuspešniji juniorski kadetski sportista Ivana Nedeljković, karate klub Prva petoletka. Za najboljeg sportistu u 2015. godini proglašena je naša proslavljena karate reprezentativka, osvajač srebrne i bronzane medalje u Pragu i Londonu, Nada Sarić. Iza sebe imam dosta rezultata i možda već godinama unazad pričam da treba da se povuče. Međutim, kako ide godina za godinom, ja u poslednjih 10 godina osvajam evropska prvenstva i onda mi to daje i motiv, a naravno i financije da odradim i sledeću godinu. Jer Karate Federacija Srbije, ako osvojimo seniorsko prvenstvo Evrope i uzmemo medalju, financira nam sledeće evropsko prvenstvo. Tako da ja iz godine u godinu imam tu mogućnost da učestvujem, a naravno dam sve od sebe, treniram, radim i osvojim i tu medalju. I tako dalje. Međutim, sada sam rekla da bih ostavila mladima, to je moja najveća želja, da ovde u Trsteniku imaju motiv za dalje, da ostvare što bolje rezultate, ja ću da radim evropsko prvenstvo i u Dublinu i dalje, sve ono što je na domene, naravno na u karateu i na mom planu usavršavanja, ali eto, više neću da se kandidujem ovde da budem sportista godine, mislim da je ovo ono što je bilo. Mislim da je kruna na neki dosadašnji rad i na neke dosadašnje rezultate koje imam. Drago mi je, srećna sam, kažem, i ostavljam drugima da eto u Trsteniku ostvare te rezultate i dobiju titulu najuspešnijeg sportiste Trstenika. Organizatori su izrazili zadovoljstvo postignutim rezultatima naših sportista u protekloj godini i istakli da je najboljima ukazana posebna pažnja na ovoj svečanosti. Pa mislim da je petočlana komisija, koja zna se u kom je sastavu bila i to je prezentirano, sjajno odradila svoj posao. Mislim da su adekvatno odlučili i tačno pogodili sve dobitnike koji su postigli odlične rezultate. Izuzetno mi je drago kao predsjedniku Sportskog saveza što smo imali ovakav odziv kako ljudi iz lokalne samouprave, tako i svih sportista u opštini Trstenik. Takođe, izuzetno mi je drago i što je veliki broj priznanja dobila ženska populacija. Kao što ste mogli da vidite, sportista godine Nada Sarić, najbolji klub, odbojkaški ženski klub Trstenik, što mislim da u drugim gradovima nije takvo stanje. U Trsteniku se velika pažnja posvećuje ženskom sportu, pored svih ostalih sportova na teritoriji opštine Trstenik, i to je njihov rad, tačno je večeras adekvatno i nagrađen.
Na svečanosti su uručene i zahvalnice za doprinos razvoju sporta zaslužnim sportskim radnicima, sportistima i ustanovama, kao i bivšim sportistima koji su obeležili jedno vreme sporta u opštini Trstenik, dugogodišnjim sportskim radnicima u klubovima koji su doprineli njihovom uspešnom radu. A također uručena su i specijalna priznanja za dugogodišnji i sveukupni doprinos razvoju sporta u Trsteniku. Posetioci su ove večeri mogli da vide i najlepši potez u 2015. godini, kao i film o uspesima naših sportista i radu Sportskog saveza proteklih godina. Da li ćemo i drugog dana vikenda uživati u sunčanim intervalima i kakvo vreme možemo da očekujemo tokom naredne sedmice, da pogledamo u prilogu koji sledi. U nedelju jutro vedro i hladno, ponegde sa maglom i mrazom, tokom dana pretežno sunčano i toplo, krajem dana i tokom noći umereno na oblačenje. Duvaće slab do umeren jugoistočni veter, u Koševskom području jak, na jugu Banata sa olujnim udarima i do 80 km na sat. Minimalna temperatura kretaće se od minus 5 do minus 2 stepena, maksimalna dnevna od 8 do 14 stepeni. Toliko u vestima, hvala vam na pažnji.